Poslanica Rimljanima, 16. glava. Pozdravi i opomene. Preporučujem vam našu sestru Fivu, koja je u službi crkve u Kenhreji, da je primite u Gospodu, kako to priliči svetima, i da joj pomognete u svakoj stvari koju od vas zatreba, jer je i ona postala zaštitnica mnogima, pa i meni samom. Pozdravite Prisku i Akilu, moje saradnike u Hristu Isusu, koji su svoje vratove položili za moj život, kojima ne zahvaljujem samo ja, nego i sve crkve iz mnogobožaca i crkvu u njihovom domu. Pozdravite mog dragog Epeneta, koji je prvenac iz Azije za Hrista. Pozdravite Mariju, koja je mnogo truda uložila za vas. Pozdravite Andronika i Junija, moje rođake i moje drugove u sužanjstvu, koji su znameniti među apostolima, koji su i pre mene bili u Hristu. Pozdravite moga u Gospodu voljenoga Amplijata. Pozdravite Urbana, našeg saradnika u Hristu, i mog dragog Stahija. Pozdravite Apela u Hristu prekaljenog. Pozdravite sve Aristovulove. Pozdravite moga rođaka Iridonija. Pozdravite domaće Narkisove koji su u Gospodu. Pozdravite Trifenu i Trifosu, koje se trude u Gospodu. Pozdravite dragu Persidu, koja se mnogo trudila u Gospodu. Pozdravite Rufa i izabranog u Gospodu, i majku njegovu i moju. Pozdravite Asinkrita, Flegonata, Ermiju, Patrova, Erma i braću koja su s njima. Pozdravite Filolota i Juliju, Nireja i njegovu sestru, i Olimpa i sve svete koji su sa njima. Pozdravite jedan drugog svetim celivom. Pozdravljaju vas sve Hristove crkve. Vas pak molim, braćo, da pazite na one koji stvaraju razdore i sablazni protiv nauke koju ste vi naučili i klonite se njih. Jer takovi ne služe Gospodu našem Hristu, nego svome trbuhu, pa lepim i umilnim rečima zavode srca nezlobnih. Vaša poslušnost u ostalom poznata je svima. Stoga se radujem za vas, ali hoću da budete mudri za dobro, a bezazleni za zlo. A Bog mira satrće ubrzo Satanu pod vašim nogama. Blagodat Gospoda našega Isusa sa vama. Pozdravlja vas Timotej, moj saradnik, i Lukije, i Jason, i Sosipatar, moji rođaci. Pozdravljam vas u Gospodu ja, Tertije, koji napisah ovu poslanicu. Pozdravlja vas Gaj, domaćin moj i cele crkve. Pozdravlja vas Erast, gradski blagajnik i brat Kvart. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista sa svima vama. Doksologija. A onome koji može da vas utvrdi po mom evanđelju i propovedi o Isusu Hristu, po otkrivenju tajne o kojoj se vekovima nije govorilo, a sada se javila i kroz proročka pisma, obznanjena svima narodima po zapovesti večnog Boga, da bi se pokorili veri jedinom mudrom Bogu, posredstvom Isusa Hrista, njemu slava u sve vekove. Amin.